Vozite se kroz gradove i mjesta Vodnjan, Sveti Kirin, Juršići, Bijažići i Bibići i eto vas u pitoresnom mjestu Sveti Vinčenat. I dođete u to mjesto, prođete prugu, skrenete lijevo i za par minuta eto vas u mjestu Smoljanci. A upravo su Smoljanci mjesto naše današnje hajdučke priče, pa nazovimo je ovako 100% hajdučka priča. Imam fotografiju na mobitelu gdje piše igrači, treneri Hajduka među razdraganim mještanima Smoljanaca 100% ajdučkog puka u Pitomoj Istri u kom su svi odreda navijači članovi splitskog proligaša. Uspomene nezaboravne jer u ono vrijeme vidjeti izbliza tu ekipu Šurjak, Muženić, takav ponos to ne može čovjek opisati, jer mi smo dušom i srcem za Hajduka. Ja mislim da ne postoji niti jedno selo u Istri koje je baš u tom postotku koliko navijaju za Hajduka kao što su Smoljanci.